Poseban afinitet pokazuje to pregled njegovih putešestvija, Crnada ga i prema egzotičnim lokacijama. Od 2. do 5. oktobra naš ministar spoljnih poslova boravio na turneji po Brazilu. Vezano za to, ja recimo znam da Bosna i Hercegovina ima jednu originalnu situaciju i može čak da malo doprinese istoriji diplomatije, jer smo mi izmislili pojam samopozivanja.